Prikaz sredstava naoružanja i vojne opreme čiji prijem u jedinice Vojske Srbije je u toku, kao i obuka pripadnika Vojske za rad na novim sredstvima, realizovani su u Centru za ispitivanje Nikinci. U okviru aktivnosti vršena su ispitivanja dela sredstava koja su u završnoj fazi za prijem u naoružanje Vojske Srbije. Reč je o novim sredstvima kojima će biti opremljene specijalne pešadijske, oklopne, artiljerijske, kao i jedinice ratnog vazduhoplovstva i PVO, i to nove serije oklopnih borbenih vozila 4x4 Miloš, oklopnih transportera BOV OT, modernizovanih borbenih vozila pešadije BVP M80AB1, protivavionskih samohodno-artiljerijsko-raketnih sistema PASARS, logističkih vozila za samohodnu top haubicu 155 mm NORA, modularnih automata M20 6,5 i 7,62 mm, revolverskih bacača granata 40x6, pištolja EZ9, raznih tipova novoproizvedene pešadijske i artiljerijske municije i druge opreme. Ministarstvo odbrane i preduzeća domaće odbrambene industrije intenzivirali su razvoj, ugovaranje i proizvodnju savremenih sredstava naoružanja i vojne opreme kako bi se realizovali planovi opremanja Vojske Srbije. Borbena gotovost Vojske Srbije biće značajno unapređena uvođenjem u naoružanje novih složenih borbenih sistema, streljačkog naoružanja, optoelektronskih uređaja i druge opreme koje su razvili Vojno-tehnički institut i fabrike namenske industrije. Prikazani borbeni sistemi ugovoreni su na osnovu iskazanih zahteva Generalštaba Vojske Srbije i prema svojim karakteristikama usklađeni su sa potrebama odbrane naše zemlje. Prilikom izbora svakog novog borbenog sistema posebno se vodi računa o kadrovskom i stručnom potencijalu vojske za njegovu adekvatnu upotrebu i održavanje.